Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru uhapsili su NB 83. godište iz Tutina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično djelo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. Sumnja se da je on sinoć u centru Novog Pazara lomio staklene flaše, a kada je po prijavi građana policija izašla na mjesto događaja, oglušio se na njihovo naređenje, psovao i vređao ih kao i da je jednog policajca udario i lakše povredio. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva, NB je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Protiv njega biće podnijeta i prekršajna prijava zbog nepristojnog, drskog i bezobzirnog ponašanja na javnom mjestu. Također, carinici su kod vozača jednog kamiona na graničnom prelazu Vatin otkrili 25.000 eura, saopštila je danas uprava carina. Prekršaj je otkriven 12. juna oko 21 sat, a kamion je bio novopazarskih registar tablica. Vozač je prijavio da kod sebe ima 8.000 evra, međutim, carinici su mu u džepu pod pantalona pronašli 10.000 evra. Daljim pretresom vozača u njegovoj levoj čarapi otkrivena je crvena kesa sa 25.000 evra. Sakriveni novac je privremeno zadržan do okončanja prekršajnog postupka, u kome težinu neće imati izjava vozača da nije znao da bez prijavljivanja može izneti samo 10.000 evra, navodi se u saopštenju Uprave carina. Uprava carina napominje da nepovezivanje propisa nikoga ne oslobađa odgovornosti, jer je putnik dužan da se o njima na vrijeme informiše.